Vozače koji se put Beograda ili Novog Sada upute preko raskrsnice u centru Stare Pazove od polovine ove godine očekuju kazne i do 20.000 dinara ukoliko prođu kroz crveno svetlo na semaforu ili dodaju gas i time prekorače dozvoljenu brzinu kretanja koja je na ovom delu puta 50 km na sat. Za crveno nikad, preko redko. Pa neka i treba da zbog ove bakate neka si. Znači će za pešake, za nas vozače u saobraćaju, sve učesnike, tako da mislim da je to prava stvar. Kamere na raskrsnici Karađorđeve ulice i ulice Kralja Petra bit će aktivne danonoćno, a na osnovu broja registarskih tablica u centralnom sistemu smeštenom u policijskoj stanici u Staroj Pazovi bit će evidentirani vozači koji načine prekršaj. Zakon o bezbednosti saobraćajnim putevima definisao je obavezu vlasnika vozila da kada dobije poziv od policije da je neko sa njegovim vozilom na koje se njega vodi učinio saobraćajni prekršaj, on je dužan u roku od 8 dana da dostavi policiji podatke o vlasniku vozila kome je on prodao. Dakle, ukoliko vlasnik vozila ne učini to, ne dostavi obaveštenje policije u roku od 8 dana, on može platiti kaznu od 6 do 20.000 dinara. Blizu 8,5 miliona dinara iz opštinskog budžeta izdvojeno je za nabavku mašina i opreme, instaliranje sistema za automatsko prepoznavanje registarskih tablica i obuku policajaca u Staroj Pazovi, dok će se sredstva od naplate kazni utrošiti za uređenje saobraćajnica na teritoriji opštine, kao i obuku najmlađih o bezbednosti saobraćaja.